Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković sazvala je posebnu sednicu parlamenta za 27. maj na kojoj će se naći izveštaj o Kosovu i Metohiji. Gojkovićeva je danas novinarima rekla da će predsednika Srbije Aleksandra Vučića pozvati da prisustvuje sednici, učestvuje u raspravi i podnese izveštaj o Kosovu i Metohiji. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić će sutra prisustovati otvaranju južnog kraka koridora 10 na trasi kroz Grdeličku klisuru, saopštila je pres služba predsednika. Prisustovaće i premijer Ana Brnabić i potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Sve je spremno za održavanje izbora za gradonačelnika četiri opštine sa severa Kosova i Metohije, koji će biti organizovani u nedelju 19. maja, rečeno je danas Tanjugu u Kancelariji Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. U OEBS-u kažu da je na 87 biračkih mesta u okviru 44 biračka centra upisano oko 58.000 registrovanih glasača, a da će se glasati u nedelju od 7 ujutru do 7 uveče. Pokrajinska vlada dodelila je danas predstavnicima svih 45 lokalnih samouprava u AP Vojvodini 182 miliona dinara namenjeni za regresiranje prevoza za 20.819 učenika srednje škole. Za regresiranje prevoza srednjoškolaca iz Staropazovačke opštine opredeljeno je preko 6 miliona dinara. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da je ovo značajan program koji pokrajinska vlada realizuje, jer se na taj način, kako je naveo, šalje poruka podrške i roditeljima i deci. On je podsjetio na to da je pokrajinska vlada od svog formiranja izdvojila znatna sredstva za obnovu i modernizaciju objekata obrazovnih ustanova. Oko 1000 saobraćajnih nezgoda dogodilo se tokom prošle godine na teritoriji Srema, što je za nešto manje od 8% u odnosu na lane. Život na putevima izgubilo je 40 lica, najviše pešaka, a u saobraćajnim nezgodama povređeno je preko 800 učesnika. Tokom maja meseca saobraćajna policija sprovodi pojačanu kontrolu saobraćaja u ovom kraju. Saobraćajna policija dužna je da svakog vozača kojeg zaustavi testira na alkohol bez obzira na doba dana ili noći. Ističu da vozači, pre svega mladi, nemaju izgrađene pozitivne stavove kada se govori o bezbednosti u saobraćaju. U Lokalnom savetu za bezbednost saobraćaja ističu da je prošle godine u saobraćajnim nezgodama život izgubilo 3 osobe, a da je ove godine stanje zabrinjavajuće, s obzirom da je taj broj u prvoj trećini godine već 4 poginula lica na putevima u Staropazovačkoj opštini. Centralna manifestacija obeležavanja svetskog dana obolelih od zapaljenskih bolesti creva, koji se obeležava u nedelju 19. maja ove godine, će u Srbiji biti održana u Nišu. Tog dana je planirano da se okupe pacijenti, ali i zdravstveni radnici iz cele zemlje, kako bi se podigla svest o postojanju ovih bolesti. Procene su da u Srbiji od zapaljenskih bolesti creva boluje od 8.000 do 10.000 ljudi. Za nedelju je Udruženje za kronovu bolest i ulcerozni koliti Srbije organizovalo autobuski prevoz od Novog Sada do Niša, kada će biti deljeni propagandni i informativni materijal u savet lekara. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća tokom maja sprovodi akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji ove opštine. U subotu, 18. maja, radnici pomenutog komunalnog preduzeća ovu vrstu otpada odnosiće i Stare Pazove i Golubinaca, dok će kabasti otpad u Starim Banovcima i Novim Banovcima i naselju Banovci Dunav biti odnošen 25. maja. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i slično, i mole građane da ne iznose šuti građevinski otpad. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi održano je takmičenje prve pomoći koje je organizovao Crveni krst Stara Pazova. Učestvovali su osnovnoškolci. Najbolja je bila ekipa škole i heroj Janko Čmelik, koja će predstavljati Crveni krst opštine na pokrajinskom takmičenju. Kako pružiti prvu pomoć pri otvorenom prelomu podlaktice, veliku posekotinu, kao i kako postupiti kad je povređeni u besvesnom stanju i stanju šoka od iskvarenja, bili su zadaci koji su u okviru takmičenja u pružanju prve pomoći morali da reše učenici osnovne škole sa teritorije ove opštine. Crveni krst tradicionalno organizuje ovo takmičenje, a ove godine prijavilo se 8 ekipa iz 6 osnovnih škola sa teritorije opštine. Tročlana komisija, koju čine licencirani medicinski radnici, ocenili su da je ekipa osnovne škole Heroj Janko Čmelik bila najbolja u ovom takmičenju, te će oni takmičenje nastaviti na višem nivou 1. juna u Sremskoj Mitrovici.
Danas u podne svi maturanti Srbije su još jednom zaplesali u gradovima širom naše zemlje i uz Štrausa obeležili kraj srednje škole. Maturanska parada je međunarodni i najpopularniji omladinski projekat u regionu, a u Srbiji se održava na više od 50 lokacija sa 11.220 registrovanih učesnika i 2.805 plesnih četvorki. Maturanti Staropazovačke gimnazije i ekonomsko-trgovinske škole na najlepši mogući način obeležili su kraj svog dosadašnjeg školovanja. Oni su zajedno sa svojim vršnjacima iz čitave Evrope uz taktove Štrausove kompozicije Lepi miš, učestvovali u najvećem sinhronizovanom plesu na planeti. U cilju povezivanja mladi kroz ples i muziku, staropazovački maturanti plesali su po deveti put. Nakon otplesanog kadrila, maturanti su odigrali užičko kolo i nastavili sa slavljem i dobrim raspoloženjem. U Valjevu se ovog vikenda održava Republička smotra recitatora Pesniče naroda mog i Staropazovačke opštine sa pokrajinske smotre koja je održana u Sečinju polovinom aprila. Plasirale su se tri recitatorke, Natalija Miljuš iz Nove Pazove u kategoriji srednjeg uzrasta i Lora Meršak i Jana Ruman iz Stare Pazove među odraslim recitatorima. 56. festival amaterskih društava Vojvodine biće održan od 17. do 25. maja u Staroj Pazovi u organizaciji Saveza umetničkog stvaralaštva Vojvodine i Saveza amatera opštine Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine i podrške Staropazovačkog centra za kulturu. U okviru smotre biće prikazano 8 predstava iz Nove Pazove, Crvenke kule, Sivca, Šida, Uzdina, Kovina i Stare Pazove. Prvog festivalskog dana na programu je predstava Sve o ženama po tekstu Mira Gavran u režiji Aleksandra Baka, a u izvođenju članica Novopazovačkog amaterskog društva Mirko Tatalović Ćira. Već sutra drugog festivalskog dana na staropazovačkoj sceni biće odigrana predstava Slučajna smrt jednog anarhiste po tekstu Darija Foa u režiji Igora Pavlovića, a u izvođenju članova pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke. Sve predstave se izvode u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a najbolje amatere u Vojvodini ocenjuje stručni žiri. Ulaz za sve predstave je slobodan. Osmi po redu, etnogastronomski festival Zlatna varjača održat će se predstojećeg vikenda 18. i 19. maja u Starim Banovcima u organizaciji Kluba ekstremnih sportova Pustolov pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Festival je zamišljen kao svojevrstan omaž ribarstvu i životu na vodi. U subotu 18. maja biće otvorena izložba ribarskih alata i istorije ribarstva, dok će u nedelju 19. maja s početkom u 12 časova biti održano takmičenje u pripremanju riblje čorbe. Treći po redu savezni turnir u basketu 3x3 Stara Pazova održat će se u nedelju 19. maja na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo u Staroj Pazovi s početkom u 11 sati pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije i opštine Stara Pazova. Učešće na turniru uzeće 24 muške i 6 ženskih ekipa, a za najbolje su obezbeđene vredne nagrade. Prvo mesto je 100.000 dinara, 20.000 dinara i sportska oprema Košarkaškog saveza Srbije drugo mesto i treće mesto sportska oprema. Više o tome priča organizator turnira Uroš Knežević. Sutra promenljivo oblačno i malo toplije, ponegde sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 7 do 11 stepeni, najviša dnevna od 17 do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.